Na samom početku bih izrazila zaista oštar protest zbog ovog pomjeranja početka sjednice. Sve ste uradili, rukovodstvo Skupštine, da javnost ne može da čuje ono što imamo da kažemo o javnim emiterima i javnom servisu. Ali to su posljednji trzaji ovog nedemokratskog društva, pa se nadamo da ćemo od septembra na drugi način da radimo. Poštovani građani, govoreći o javnom servisu, mislim da vam neću ništa novo reći, a čemu ne prisustujete svakog bogovetnog dana u Crnoj Gori. U zakonu o javnim emiterima u tački 9 postoji 18 tačaka, odnosno stavova, odnosno obaveza koje javni emiter treba da ispuni prilikom emitovanja svog programa. Naš javni emiter, prije svega državna televizija Crne Gore, ama baš ni jedan od tih 18 kriterijuma ne ispunjava. Šta više, radi potpuno suprotno od toga. Pa tako, umjesto da blagovremeno informiše javnost, imamo javnog emitera koji je mrtav hladan rekao da neće da prenosi sjednice Skupštine Crne Gore do kraja zasjedanja ovog saziva. Ovaj javni emiter sebi dozvoljava da na dan pobjede emituje, odnosno pušta u program, jutarnji program Thompsona, ustaškog promotera, na takav način vrijeđajući osjećanja građana Crne Gore. Ovaj javni emiter za ovih 4 godine, koliko traje saziv ove skupštine, ne znam da li je 2 puta pozvao nekoga iz Demokratskog fronta da gostuje. Jako je to vrijeme kada je bio državni udar i ako je iko imao nešto da kaže o tom državnom udaru, s obzirom s jedne strane na napad, osnovno novinarsko pravilo nalaže da se pozove i druga strana i da se pozove za mišljenje. Ne, nema mjesta na javnom servisu ni Andriji Mandiću, ni Milanu Kneževiću, ni Nebojši Medojeviću, ali zato ima uvijek kad je to potrebno za Stipe Mesića recimo. I tako u svom tom divljanju u kome nema mjesta za srpske političare, za srpsku kulturu, za srpsko kulturno nasljeđe, prave se još dodatno i filmovi koji dodatno stigmatizuju srpski narod. Svjedok smo da je televizija napravila film Svjedok Božje ljubavi. Jedan pamflet protiv mitropolita crnogorsko-primorskog gospodina Amfilohija. U najavi par dana prije izbora najavljuje se film nekog Šekija Radončića, mi znamo ko je taj neki, koji pravi film zavjera o navodnom državnom udaru u Crnoj Gori. Kraja nema. Sudi se Demokratskom frontu, sudi se poslije toga sveštenicima, episkopima Srpske pravoslavne crkve. I taj progon ide iz dana u dan, posebno na informativnim emisijama. Vi u emisijama kulture nemate šta da čujete u vezi srpske kulture. Vi ne možete da nađete primjere graditeljstva srpske, iz srpske kulture. Recimo iz vremena Nemanjića, što su najvredniji naši kulturni i historijski spomenici. Toga nema na državnoj televiziji. Tu je naravno i živa istina, odnosno živa neistina, o kojoj je grota čočiti riječ, kako o autoru, tako je sadržaju i gostima te emisije. Moram, ministre, da vam kažem da je ovaj javni servis pregazilo vrijeme, potpuno. Oni ne shvataju, oni sve rade da sakriju istinu ili da je krivotvore. Međutim, živimo u eri elektronskih komunikacija, postoje društvene mreže. Sve ono što javni servis pokušava da sakrije ili da krivotvori, to svi možemo da vidimo na Facebooku, na Instagramu i ostalim društvenim mrežama. Znači, javni servis koga sa 5 miliona eura finansiraju Srbi u Crnoj Gori, ne mogu da čuju nešto o sebi i svojoj kulturi i političkoj ideji koju oni zastupaju. 750 radnika televizije Crne Gore finansira Crna Gora sa 15 miliona. Trećina od toga finansiraju Srbi. I pri tome ispada javni servis miješan, pokušavajući nešto da sakrije od Srba. Isto tako, ne znam ko je za to zadužen,
Smiješni su oni koji pokušavaju da nam uskrate informativne emisije iz Srbije. Imamo tri državna programa Hrvatske televizije. Imamo programe Makedonije, državne televizije, Slovenije, svih zemalja iz okruženja. Ja znam da RTS sam pravi program, ali imamo druge emisije koje mene, recimo kao Srpkinju, nekoga politički mislećeg, zanimaju. Kad hoću da gledam, zatamnim kanal. Zašto? Pokušavate da na to sakrijete. Pa mi ćemo to da vidimo na YouTube. 80% ljudi u Crnoj Gori je elektronski pismeno da može da pogleda ono što želi. Znači, takvi potezi su neuspješni, smiješni i samo govore o karakteru ove vlasti koja je prije svega antisrpska i gotovo da nema drugu ideologiju. Hvala.